Rok za uplatu godišnjeg poreza na imovinu građana za drugi kvartal ove godine ističe 15. maja, a kako je tada subota, rok se pomera na 17. maj, rekla nam je Marijana Ćosić, rukovodilac Odeljenja za poreske poslove u opštini Aranđelovac. Kvartal na kartice naših građana će leći 17. maja. Naši sugrađani imaju rješenja od poreske 2020. godine po kojima i plaćaju kvartale dok ne dobiju nova rješenja za tekuću 2021. Znači, mi rješenja za 2021. godinu pripremamo, šifarnici, unošenje prijava, preuzimanje prijava elektronskih od notara koji nam svakodnevno pristižu. To je sve u toku i mi se nadamo da ćemo do kraja maja uraditi razrez, odnosno masovni obračun rješenja i to šaljemo u Adahuju hibridnu poštu koja štampa naša rješenja, pakuje i distribuira našoj pošti koji dalje distribuiraju poreskim obveznicima. E sada, Adahuja to radi na nivou cijele Republike Srbije i mi ćemo morati, odnosno svaka lokalna samouprava čeka svoj redosled za štampanje. Mi ćemo rješenja pripremiti, sve što je do nas uraditi do kraja maja, a štampanje sledi, odnosno zavisi od same pošte. Šta to znači da će možda polovinom godine ili kasnije dobiti poreske obveznici rješenja? Ja se iskreno nadam da će to biti do kraja maja, početka juna, da će pristizati rješenja na kućne adrese. Uglavnom, naši sugrađani su i navikli tako da u ovom periodu dobijaju rješenja. Ništa nije to sada strašno, niti novo. Imaju stara po kojima plaćaju, imaju nas kao službenike koji smo uvijek na raspolaganju našim obveznicima za sve informacije koje su im potrebne, tako da će rješenja stići bez brige. Osnovica za porez se ove godine nije menjala, tako da onu ratu koju su uplatili do 15. februara mogu istu da uplate i sada do 17. maja. Da, što se tiče 2021. godine, mi nikakve parametre nismo kao lokalna samouprava menjali, nismo hteli da povećavamo porez. Jedini parametar koji se povećao jeste cena kvadratnog metra koju mi dobijamo službeno od Republičke uprave prihoda do kraja septembra svake godine. Oni nam daju te cijene na osnovu prometa koja se desila u toku godine. Možemo zaključiti da je bilo dosta prometa nepokretnosti u 2020. godini, što je dovelo do povećanja cijena kvadratnog metra, tako da će se doći do povećanja poreza negdje oko 10% po rješenju, ali to povećanje, odnosno ta razlika, se može uplatiti po dobijanju rješenja kada stigne na kućnu adresu naših građana. Ukoliko neko nema rješenje i ne zna možda kolika je rata za porez, kako može to da sazna? Ukoliko nemaju svoje rješenja, kopiju rješenja od prošle godine uvijek mogu dobiti u našem odeljenju za poreske poslove, a šalter sala, šalter broj 2 je poreski šalter gdje kolega radi sa upitom stanjem, znači sa informacijama o dugovanjima naših obveznika. Ja mislim da je veliki broj građana dobio rješenja, da imaju, tako da mogu savjetovati i da ne dolaze, znači da ne pravi mogućnost zbog još uvijek ovih postojećih mjera i epidemiološke situacije, ali ako je potrebno neka informacija, mi smo tu na raspolaganju svakog radnog dana i u šalteru salu, kao što sam rekla, u šalter sali na šalteru broj 2. Postoji li mogućnost da poreze plate i online? Što se tiče online, to je u stvari praćenje stanja na svojoj kartici. Građani mogu da podnesu kod nas zahtjev, da dobiju parametre kako bi na šalteru lokalne poreske administracije mogli online pratiti svoje stanje u bilo koje doba dana. Imamo par obveznika koji koriste tu aplikaciju, još uvijek to nije zaživjelo baš u velikoj meri, ali mogućnost postoji, podnose kod nas zahtjev, mi dajemo lozinku i šifru i prate online stanje svakodnevno na svojim karticama.